šutira kroz tunel Tojčiću. Lopta kod Denića, Denić pa Arsić, velika šansa Arsić. Brani Manojlović, kakva šansa za Arsića u 33. minutu. Neverovatno. Janković vrlo lepo za Kristijana. Kristijan udarac Brazilca u gol, ali lopta koja ide direktno u Manojlovića. Lopta napred, evo sada možda prostora za ekipu Mladosti. Evo šanse, brani Manojlović. I dalje nije prošao opasnost. Izbacuje sada Miletić. Evo još jednom Marković tokom zime. 25-godišnjak iz Kraljeva koji je stigao kao slobodan igrač. Da vidimo sada ovu situaciju. Milić, nalazi se Milić. Evo velike šanse. Odbrana, nema gola! Da li je moguće da lopta nije završila u mreži? Ne verujem rođenim očima šta je promašio Kristijan na drugoj stativi. Ovo je nešto... 96. minut je počeo Gal, pada ta lopta u šestosterac. Evo udarca Maksimovića! Kakva šansa! Brani Manojlović i dalje opasno Milić! Pored gola! Neverovatno kakvu su priliku imali domaći Vidakov. Na kraju ne uspeva u 96. minutu. Prvo Maksimović, brani Manojlović, a onda Vidakov sa 5 metara glavom.